Erden izlazi da udvoji, Tejić pokušava za 3 poena, Tejić pogađa trojku. Mitrović ostaje sam za 3 poena, Mitrović pogađa trojku. Mitrović opet sam za 3 poena, Mitrović i opet pogađa Luka Mitrović, 10. poen. Dangubić preuzeo ga je Savaš, brži je Dangubić, Tejić šutira za 3 poena i pogađa trojku. Druga trojka. Mitrović. Mitrović pogađa za 3 poena. Treća trojka Luke Mitrovića, 17. poen.